Projekat pod nazivom Odgovor na vanredne situacije sada, koji su zajednički realizovale 4 lokalne samouprave iz Srbije i Bosne i Hercegovine, ušao je u završnu fazu. Što se tiče današnjeg 7. morga, odnosno međuopštinske radne grupe za zaštitu životne sredine i upravljanje rizicima u vanrednim situacijama, današnja glavna tema je akcioni plan za koordinisano funkcionisanje u vanrednim situacijama, znači jedan plan koji je urađen na bazi iskustava koja smo imali u nekom ranijem periodu, na bazi radionica koje su međuvremenu obavljene, na bazi svih nekih zakonskih i stručnih uputstava, da bismo u nekom narednom periodu praktično u skladu sa tim akcionim planom i postupali. U okviru tog akcionog plana i u njegovoj izradi pomagala nam jedna konsultantska kuća, a kažem, učestvovali su predstavnici svih sremskih opština koji su inače i članovi ove međuopštinske radne grupe. Ja se nadam da će iskustva koja su preneta u ovaj akcioni plan pomoći i u praksi i da ćemo u nekom narednom periodu svi zajedno u skladu sa tim postupati. Na današnjem 7. po redu sastanku koji je održan u Šidu, usvojen je finalni akt, odnosno usvojen je dokument pod nazivom Nacrt situacione analize, koji podrazumeva aktivnosti u okviru akcionog plana za koordinisano delovanje u vanrednim situacijama. Mi smo priveli kraju, prvi nacrt imamo akcionog plana za koordinisano reagovanje za opštinu Šid, grad Sremsku Mitrovicu, Brčko distrikt i Brod iz Bosne i Hercegovine. Mi smo plan uradili po da kažem, nekom našem nahođenju, s obzirom da ovo nije zakonska obaveza, ali su ove 4 praktično jedinice lokalne samouprave primjeri dobre prakse i po prvi put se nešto ovako radi. Ovaj plan sadrži zakonski okvir za koordinisano reagovanje u vanrednim situacijama u prekograničnom okviru. Sadrži jedan opšti pregled stanja u sve 4 jedinice lokalne samouprave, zatim analizu prednosti, nedostataka, šansi i pretnji, pregled sporazuma o saradnji i memoranduma o razumevanju između Republike Srbije i Bosne i Hercegovine i na kraju pregled ključnih pitanja i oblasti u kojima se može ostvariti saradnja. Inače, ovaj projekat prekogranične saradnje između Srbije i Bosne i Hercegovine u potpunosti je finansirala Evropska unija, a cilj je bio da se lokalnim zajednicama koje su obuhvaćene ovim projektom preduzmu sve neophodne mere u slučaju eventualnih vanrednih situacija izazvanih poplavama i drugim elementarnim nepogodama, kao što je to bio slučaj 2014. godine za vrijeme poplava reke Save na području koje obuhvataju opština Brod i distrikt Brčko u Bosni i Hercegovini i opština Šid i grad Sremska Mitrovica u Srbiji.